godina nova teče, a mi smo zaista dobro se pripremili, na vreme krenuli, što bi ljudi rekli na put. Jednostavno, imali smo već trenerski i sudijski seminar, održan je, bilo je vreme malo nezgodno, ali dosta je ljudi došlo i u okviru tog seminara smo radili licenciranje trenera i sudija, tako da smo to zaokružili. Najbitnije što jeste na početku da ovaj svi treneri, kako već i zakon kaže na kraju krajeva, a ne samo zakon nego i naša struka, moramo to na vreme uraditi i to smo uradili. Imali smo i Skupštinu Karate Unije Vojvodine, Karate Unije Srbije, tako da smo te stvari osnovne uradili. Što se kaže papirološki, usvojili smo programe, usvojili smo kalendar takmičenja. Sam kalendar je dosta opsežan, odnosno veoma sadržajan. I što se tiče domaćih takmičenja, što se tiče međunarodnih takmičenja, domaća takmičenja uobičajeno radimo ovaj prvenstva, radimo kupove kako na nivou grada Vojvodine, tako na nivou Srbije, a na međunarodna takmičenja su ove godine nešto u većem obimu iz više razloga. Prvo zato što imamo ovaj balkansko prvenstvo ovaj na nivou naše federacije. To balkansko prvenstvo će biti održano u Mariboru od 4. do 8. aprila. Nakon toga imamo svjetsko prvenstvo u Brazilu koje će biti održano u junu mjesecu i od tih velikih međunarodnih prvenstava imamo evropsko prvenstvo koje će biti održano u Londonu krajem oktobra mjeseca.